U toku je 64. državno prvenstvo Srbije u vazduhoplovnom jedriličarstvu koje je na sportskom aerodromu u Čeneju okupilo 7 takmičara iz 4 srpska aerokluba. Pored Vazduhoplovnog saveza Srbije, domaćini i neposredni organizator je Aeroklub Novi Sad. Ovo najvažnije domaće takmičenje za pilote vazduhoplovnih jedrilica trajeće do sutra, a najuspešniji jedriličar biće onaj koji bude najdalje i najbrže leteo u konačnom plasmanu i zbrajanju rezultata od svakog takmičarskog dana.